Ali mi moramo da priznamo da smo se prilično iznenadili i nikada do sada nismo vidjeli da postoje ovakve petarde koje su prilično jake i jeste da svi znamo i da smo svi bili u prilici da vidimo petarde, ali prosto evo ovoga jutra smo vidjeli da one mogu biti prilično, možemo samo zamisliti kakva eksplozija nastaje kad se baci ovakva petarda, a da ne razmišljamo o tome do kakvih posljedica može dovesti ukoliko ne znamo da rukujemo pirotehničkim sredstvima. Zato smo mi ovoga jutra u upravi policije, u Centru za bezbjednost, gdje ih pitamo kako su tu akciju pokrenuli, ali prije svega na početku ćemo naše sagovornika, komandira interventne jedinice Milana Radusinovića, pitati koliko je prošle godine bilo povrijeđenih ljudi upravo zbog upotrebe pirotehničkih sredstava, koliko je bilo lakših, a koliko težih. Dobro jutro. Dobro jutro vama i vašim gledaocima. Uprava policije Centra bezbjednosti Podgorica i ove godine kao i prethodnih godina realizovat će operativnu akciju petarda. Što se tiče vašeg pitanja, u odnosu na prošlu godinu evidentirano je 10 lica koja su zadobila povrede od upotrebe pirotehničkih sredstava i tu se radilo uglavnom o povredama ekstremiteta, odnosno prstiju šaka. Eto, vi ste pokrenuli akciju. Akcija petarda započeta je 17. dakle ove nedjelje, ovog ponedjeljka. Kakve su konkretno akcije koje ćete u okviru nje preduzeti i da li to znači da ćete pažljivije voditi računa o svim onim mjestima u okviru škole, jer znamo da tu najčešće djeci kupuju ovakva pirotehnička sredstva? Upravo tako. Kao što sam i rekao, to je već postalo i mogu reći tradicionalno i ove godine, počeo od 17. ovog mjeseca do 17. januara, uprava policije, samim tim i Centar bezbjednosti Podgorica i njegovi službenici realizovat će operativnu akciju petarda u kojoj će učestvovati svi relevantne institucije, između ostalog komunalna policija, zatim zdravstvene ustanove, također i tržišna inspekcija. Fokus te operativne akcije bit će kontrola objekata, odnosno lica koja se bave nelegalnom prodajom pirotehničkih sredstava sa akcentom na kontrolu u blizini osnovnih i srednjih škola. Evo i mi držimo sada, možemo ovdje i vidjeti kakve sve to petarde postoje. Mi smo se prilično iznenadili ovoga jutra. Gdje ste našli, od koga ste, da li djeca ovo dana zaista koriste? Nažalost, moram priznati da koriste, evo i sami ste svjedoci o kakvim se vrstama pirotehničkih sredstava radi i mogu slobodno reći da je za njihovu upotrebu ovakve vrste koje vi upravo pokazujete gledaocima neophodno da rukuje sa istim stručno lice, što samim tim znači da sa njima ne mogu rukovati djeca i ukoliko dođe do upotrebe pirotehničkih sredstava te vrste od strane maloljetnih lica, u 99% slučajeva dolazi do teških povreda. Samim tim, ovom prilikom želim da apelujem na roditelje kao i na svu djecu da se uzdrže od upotrebe pirotehničkih sredstava, a naročito od upotrebe pirotehničkih sredstava koja se kupuju u nelegalnim objektima, jer dešavalo se i dešava se, a to je i kroz iskustvo dokazano, da takva pirotehnička sredstva usled neadekvatnog skladištenja izgube svoja prepoznatljiva i procedurama propisana svojstva i kao takva predstavljaju veliku opasnost prilikom upotrebe. A mogu li se ovakva sredstva i ovakve petarde naći kod onih legalnih prodavaca i koliko ova akcija može biti uspješna? Da li kontrolišete legalne prodavce? Naravno, kao što sam rekao, u saradnji sa svim relevantnim službama, naša pažnja bit će usmjerena i prema objektima koji se bave legalnom prodajom pirotehničkih sredstava, upravo iz razloga da bismo iskontrolisali da li su i ta sredstva u skladu sa svim zakonskim procedurama. Odnosno, da li mogu da se koriste od strane lica koja nisu obučena za njihovo rukovanje.
Ovakva su, pretpostavljam, zabranjena onda kod tih legalnih prodavaca. Upravo tako, upravo tako. Obično se radi o nekim pirotehničkim sredstvima koja su lakša za upotrebu i samim tim i za rukovanje strane maloljetnih lica. Hoćete li, pošto znamo da su tu nekako osnovci i srednjoškolci, su ti koji najviše i kupuju petarde i vatromete i ostala pirotehnička sredstva, da li će tu narednom periodu i posjetiti škole? Mogu vam reći da mi imamo jedno pozitivno iskustvo sa upravama osnovnih i srednjih škola, tako da ćemo i ove godine realizovati edukativne časove koji su u velikoj mjeri podigli svijest kod znači, maloljetnika o upotrebi pirotehničkih sredstava. I za kraj, šta bi bila vaša poruka kako djeci, tako i njihovim roditeljima? Poruka bi bila, možda sam već i rekao, da se uzdrže od upotrebe pirotehničkih sredstava, naročito sredstava ove vrste, i ukoliko već to rade, da to rade u kontrolisanim uslovima i da kupuju pirotehnička sredstva u legalnim objektima. Ako već moraju da ih kupuju. Ako već moraju, upravo tako. Hvala vam na izdvojenom vremenu. Hvala vam.